Novo. Prema Birsen Altuntaš, Džan Jaman će biti glavni lik u novoj seriji Furkana Turguta. Također, glumac se priprema da zaključi ugovor sa jednom poznatom robnom markom da bi ih reklamirao. A za učestvovanje, nedavno u programu jednog televizijskog kanala u Italiji, glumac je dobio nadoknadu, nećete vjerovati, od 54.000 evra ili 359.000 turskih lira. Režiser serije Prevrtljivo srce Herđaji, Cem Karadžić, napušta ovaj projekat. Prema službenoj verziji, jako je umoran i želi da se opusti. A prema neslužbenim riječima, između režisera Karadžija i producenta Banu Agdeniz, nedavno je došlo do neslaganja. Tako da, ako za nekoliko dana umorni režiser završi u nekoj drugoj seriji, niko neće biti posebno iznenađen. Kada smo kod toga, zna se već i ko će biti novi režiser serije Herđaji. Bariš Još, koji sutra završava bukvalno snimanje serije Vuslat, postao je novi reditelj za Herđaji Prevrtljivo srce. Poznat nam je njegov rad jer je on režirao drugu sezonu serije Dala sam joj ime Feriha. A Furkan Palali uskoro se vraća na ekrane sa novim projektom. Nakon što je pjevačica Hadise izbrisala fotografiju Kana Yildirim'a sa psom sa društvenih mreža, turska štampa je zaključila da je ovaj par raskinuo. A ovako su Čagataj Ulusojk, Ivan Štatlitug, Džem Tatlitug, Engin, Ajakant i ostali uz delikatese proslavili pobjedu Galatasaraja u derbiju nad Fenerbahčeom od 3-1. Slavili su u restoranu prijatelja Ilijasa Gungora, a Mustafa Mert Kočih je obradovao kao i sve posjetioce restorana prekrasnom pjesmom. Ismail Filiz glumio je Omera u Ezelu, ko se sjeća. Podijelio je radost novinarima rekavši da čeka rođenje kćeri. Također glumac raduje premijeri svog novog filma. Ovo će biti akcioni film sa najvećim budžetom u istoriji turske kinematografije. Pojavili su se i prvi kadrovi iz nove serije Haj Sultan u kojima je predstavljen Četin Tekindor. Podsjećamo, serija će pripovijedati život izvanrednog lika islama Abdul Kadira Gejlanija. Hande Erçel je ispod fotografije svoje dvomjesečne nećake ostavila ovakvu poruku: puno si ljepša nego što sam mogla i zamisliti. A novinari su uočili Defne Samijeli sa bratom Suhanom u oblasti Nešintaši. Kao i uvijek u potrazi sa što boljim uglom za fotografisanje, doslovno su pojurili pred auto. Kao rezultat toga, jedan od paparaca zadobio je težak udarac. Defne je slučajno naletjela na njega. Naravno, dugo se izvinjavala i nije se mogla oporaviti od šoka, a žrtva je odvedena u bolnicu. Nakon neuspjeha serije Kuzgun, Burcu Biricik odlučila je odustati od rada na serijama i okušati se u filmovima. Uprkos činjenici da su njeni obožavaoci požurili da ovo objave kao njenu mudru odluku, koja će Burcu donijeti sigurno popularnost, podsjetimo da filmovi na turskim blagajnama propadaju 99%
% slučajeva, a uspješni filmovi dobijaju manje gledaoce od prosječnih serija. Čini se da Burđu jednostavno nema odgovarajuće ponude, a njen partner Bariš Arduč na istom je položaju, kao što je i sam priznao, trenutno nema posla u serijama i odmara se. A vi se odmarajte uz naš kanal, zapratite nas. Pozitivan dan!